كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا، كن مسلما وكفاك عند الله ذخرا، كن مسلما وكفاك بين الناس فخرا، كن مسلما وكفاك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ko je bio u toku, naslovili smo večerasnje obraćanje i predavanje pod naslovom Heroji ovog umeta. Oni koji su pomislili da ćemo pričati ovdje o herojstvu Alije radijallahu anhu, Abdullah ibn Zubeira, Halid ibn Velida, a prije njih četvorci halifa i ostali ashaba i velikana ovog umeta poslije njih, nije to cilj i namjera ovog večerašnjeg obraćanja, iako su oni naši veliki uzori, na njih se ugledamo. Namjera mi je da govorim o herojima ovog umeta, gdje bi se mogli svaki od nas da nađemo u tome koliko se nađemo. Naime, Arapi prije dolaska objave su bili, kao što vam je poznato, jedan od najzaostalijih naroda u svakom smislu. I društveno, i politički, i ekonomski, i da ne nabrajamo redom. I oko toga nema razilaženja među historičarima. Ne samo to, nego prenosi se od njih da su radili neke stvari koje kod drugih naroda nije se moglo naći, niti se spominje da su radili. Poput toga kako to spominje Džafer ibn Abi Talib, kada je bio kod Neđašija i htio je da ocrni sliku, odnosno bila je uloga o tome da se ashabi koji su tamo otišli, da bi ih vratio Neđaši, opisujući stanje. Uglavnom, stanje koje je on opisao, kada je opisivao Neđaši, spomenuo, znači, stvari koje uglavnom su nama poznate, ali navodimo da znamo i svjesni smo toga da ako je Allah Želešanuhu popravio taj narod, te Arape, u ovakvom stanju kakvom su bili, nemojte misliti da se ne može popraviti naše stanje među nama, i odnosno koliko se uopšte može popraviti i ko je od nas ono na čemu se može smatrati da se popravio. Između ostalog on spominje, jel, kaže, bili smo, jel, narod u džahilijetu, Džafer ibn Abi Talib, obožavali kipove, jeli strvinu, činili nemoral razno raznih vrsta i boja, nismo održavali rodinske veze, jači od nas je uzimao imetak od slabijeg i nabrajao. Da bi nam bilo još jasnije crnilo i nazadnost Arapa, da poslušamo šta su rekli drugi o njima. Kada je Sa'd ibn Abi Waqqas, kada je on poslao delegaciju Veft da pregovaraju sa Jezdeđridom, vladarom Perzijanaca, neposredno prije bitke na Kadisiji, da ih pozove u islam. Eslimu teslamu, primite islam, bit ćete spašeni. I oni su došli i rekli su što su im rekli. Znate šta je bio odgovor iz Deđrida? Kaže, ja, kaže, ne znam da je bilo mizernijeg naroda na zemlji od vas. Ko ste vi? Šta vi hoćete? Otkud vi? Vi došli nuditi nas, pozivate u neku tu vjeru i to. Nas, Perzijance,
kulturu, civilizaciju. Kaže, ne znam ljude, neko bio toliko mizeran. Ne samo da ste bili mizerni, da vas brojem bili ste mali, bili ste pocijepani. Bili ste u najgorem stanju. Da navodim ovdje u arapskom, kako je to naveo Ibn Kathir u Bidajni, Ibn Kathir u Kamil. Kaže, znači, bili ste posvađani, pocijepani, zavađeni kao plamena. Kaže, i ne samo to. Kaže, mi smo zadužili oko vaših krajeva gradove da postave vojsku da nas brani odada da ne dolazite. Da nam ne mrsite račune, da ne petljate s našim, jeste barbari u onom njihovom smislu. I ne samo to. Kaže, nismo smatrali vrijednim i korisnim da vam dođemo da vas napadnemo. Znači, nismo bili vrijedni da dođemo da vas napadnemo. Nema kod vas ništa. I vi sad došli, nas pozivate u... No, došla vam objava, došla vam poslanik i neku novu vjeru i to i tako dalje. Ovo govori, znači, kako su i drugi gledali, koliko su bili mizerno stanje. Naravno, to je došlo i drugim, došlo i u hadisima, došlo i u drugim predajama, što je uopće poznata historijska činjenica. I šta se desilo? Desilo se, jel, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo sa pozivanjem u što? U halal, u haram krmetinu, jel tako? U bacanje zlatnih prstenja. Da nabravimo te propise, harame, sve. Hoćemo? Ne. 13 godina pozivaj u tevhid. I govorim protiv širka. Poziva u tevhid 13 godina. La ilaha illallah. Tumačenje je značenje la ilaha, koji se on dobro razumije bolje nego većina današnjih muslimana u svijetu. Znači, pozivalo ono što mi danas znamo, alhamdulillah, prsimo se i drago nam je na čemu smo, a to je ono što je došlo u nekoliko ajeta. Olekad ba'athna fi kulli ummetin rasula, poslali smo svakom narodu poslanika, zašto? An ya'budullaha wa janibu tagut. Da obožavaju, da čine ibadete Allahu dželešanu i ostave taguta. Tagut je sve ono što se obožava mimo Allaha dželešanu. I naravno, nakon 13 godina truda, iskušenja, problema, protjerivanja i ubistava i tako dalje, desila se promjena. Čini se hidžra, i odlazi se u Medinu, tek onda silaze propisi halala i harama. Kao što kaže Aisha radijallahu anha, kaže da je prvo što je bilo objavljeno, da je bilo haram vam je ovo, halal vam je ovo, vađi vam je ovo, kaže da je prvo objavljeno, haram vam je piti alkohol, ljudi bi rekli, nećemo nikad alkohol ostaviti. Nego je objava silazila i pojašnjavala iman i teuhid. Kada se ljudi na tome smirili, utvrdili, onda su došli ajeti i hadisi kojima se poučavaju detalji vjeri. Ovo se prenosi od Aiše radijallahu anha u prenesenom značenju. I došlo se do rezultata. Kada je ostvaren taj temelj, koji temelj? Teuhid, braće. Ostavljanje širka. Tevhid onom najpotpunijim obliku. Kada se ostvario taj šart, onda su prešli, znači ljudi koji su bili čuvari deva, stada, ovaca, postali su predvodnici umeta za 50 godina. Što je iznenadilo Napoleona. Kako su mogli ovi, jel tako, za 50 godina prišli iz takvog stanja u takvo stanje. Evo kako su mogli, na osnovu tevhida, na osnovu objave koja je došla, postaju vođe naroda. Naravno, srušena je rimska, perzijska država, srušena rimska država u arapskom svijetu, tamo na istoku, rašireno islamsko carstvo, hilafet, zovimo kako hoćemo. Na kojim temeljima bilo? Na temelju tevhida. Ostvareno je ono što je došlo u suri En-Nur, u kojem Allah džanu ajet, u kojem Allah džanu kaže wa'adallahu alladine amenu minkum wa'aminu salihati, kaže Allah džanu obećava onima od vas koji vjeruju i koji čine dobra djela, šta? La yastakhlifannahum fil ard, da će im dati istihlaf na zemlji,
namjesništvo, da će postati vođe. Da će postati vođe na zemlji. Kema istahlefe ledine min qabli, kao što je to da on ima prije njih. I kaže, vole umeki nene lehum dinehum ole trda, kaže i da će im omogućiti da žive po vjeri sa kojim je on zadovoljan. I do kraja ajta, a ono što nas interesuje, vole ubedi lenehum min badi haufim emna, i zamijenče im strah, a živjeli su zaista u strahu, i zaista u velikim problemima, i zaista u velikoj pocijepanosti, dovoljna je samo činjenica kod Arapa. Prije Islama, da su oni ratovali 40 godina među plemenima, dva plemena su zagužvali. Znate zbog čega? Imali trkanje sa, utrku sa devom. I iz jednog plemena bila deva, iz drugog deva. I te dvije deve došle na cilj, prije se mogu utvrditi ko je prva došla. I dva plemena se posvađaju. A ovo jedno pleme ima svoje jarane, svoju ekipu koji sa njima, a ovo drugo pleme ima ostalo. I zagužvali zbog deva koja je prva stigla na cilj i ratovali 40 godina. Ratovali dok nije došlo i bavali, i tu i prekinula. Ratovali, zbog toga su bili na ratnoj nozi zbog deva koja je prva stigla na cilj. Znači koji je to sad, pa se obično se ratuje zbog osvajanja, zbog ovog gdje on nabra, ali baš zbog deva koja je stigla prva na cilj, znači to je bio povod njihovog rata. Jedna strana ima svoju grupu, druga strana ima svoju grupu zaštitnika i tako su ratovali. Allah Žešanu na kraju ovog ajta kaže ja buduneni vola juši kunebi. Znači, tu se spominje taj šart koji je ostvaren. Znači, robuju samo meni, ja buduneni, čine ibadet samo meni, znači nema širka. I kaže, i još ponavlja kako, la jušriki u nebi šeja. I ne čini mi širk ni u čemu. To je taj šart koji su ashabi ostvarili. Ovo malo letimično prolazimo kroz istoriju. Onako od ozgu, svi sine. Šta se desilo? Nakon nekoliko stoljeća, kod muslimana je zavladao džehl veliki. Ljudi su se, kao što je navješeno u vjerodostojnim hadisima, među muslimanima vratili na ono što je bilo u džahilijetu, mnogi od njih. Do te mjere, znači, ne samo da su nisu živjeli dosljedno po temeljima Islama, nego se vratili čak na širk. Zamotan u celofan Islama. I naravno, jel, u takvom stanju, muslimanski umet je doživio veliki pad. Padao, dok nismo došli, evo do nas ovdje, dok nije došlo do skorašnjeg vremena, zaista se širk proširio. Onaj koji izučava ovu stvar, ko nastoji da je utvrdi činjenično stanje, to je jedna velika žalost i tuga kada pogleda u islamskom umetu. Mnogi od nas možda nismo hodali, nismo išli, nismo putovali, nismo vidjeli. Šta se samo oko kaburova radi? U jednoj Indiji, kod muslimana, 150 miliona muslimana živi u Indiji. To je ogroman umet. U Pakistanu, u Afganistanu i čak među talibanima je toga. Nije se završilo s kaburovima. U Egiptu, u tim državama i u drugim mjestima, znači zaštićeno države je bilo po nekoliko hiljada kaburova koji su zvanično zaštićeno države, znači koji, ko dođe nešto tu radi, što ne, znači policija ga privodi, zatvora ga, jer šta narušava? Ono od čega imaju korist. Ko ima korist? I ona vjerska ustrojstva i država sama, jer se tu davao i metak. Ljudi su dolazili oko toga. Na tome su mnogi sveli vjeru. Ako neko sumnja u to, pa kaže, pa dobro, ovo je vehabijski pristup tumačenju umeta. Burno pogledajte, čitajte putopise hađija naših koji su išli. Zadnjih 200-300 godina. Uzmite putopise. Hađi ovaj, hađi onaj. Kad krene redom od Istanbula, tu zaglibe s kaburama. Obično kabur ovog, kabur onog, kabur ovog, pa još u Palestini, pa kabur ovog, često i kabure kafira obiđu, koji oni smatraju da su nisu sigurni zbili kafir. Pa kabur ovog, pa kabur ovog, kabur onog, pa Meka, Medina, tu su okabure i dobro, i tako. I tu je bio hađ.
od kabura do kabura, od evlije do evlije. Zašto je to smiješno? Pročitajte, uzmite. Uzmite putopise, čitajte. To čovjek jedno ne može da vjeri, šta je ovo? Koji kabur, kak kabur, šta će im kabur, kakva je evlije? Više kod ovog učio, kod ovog učio, šta je ovo? Allah salamet. I normalno da je to bio veliki šok i udar za umet, da neko dođe, čekajte, treba malo to protrest, prodrmat, otrest, da otpadne ono što nije od islama, da izvođe ona zlato pravo, onaj pravi materijal, izvorni, kakav je bio. I kaže, takvi su najgori. Čuvajte se vehabija. Šta mi su još rekli, ima hadis u kojem je došlo, čuvajte se vehabija. Vjerovatno ima i to nekako. Znate što su oni sporni? Jer oni bi čitav islam sve kaže na Kur'an i sunet. Čitav Kur'an, čitav islam hoće da sve duka na Kur'an i sunet. Gdje su ona stoljeća? Kaže. Kako da se to može, kaže, gumbicom izbrisati. Hoće čitav islam da svedu na prva tri stoljeća. Znači, on je bio selef. Ali, kaže, po njihovom tumačenju. Što? Pa, kaže, imamo i mi svoje tumačenje. Prvi sufija je bio ko? Poslanik sa sobom. Samo nije htio reći da je sufija. Ne, stvarno, čitajte. Počitajte u njoj knjigu. Nije htio reći zato što je bilo časni dom poslanik. Drugi je sufija bil ko? Ashabi. Ali bilo časnije da se zove ashabi nego sufije. Pa i oni isti da se nazivaju sufijama. Osim ono, ko? Ehlu sufija. Ja, koji su bili veći da oni siromašni ashabi. To su oni originalni pravi sufije. A onda ne pričamo dalje. Rabija i ostale. Svaka sekta se poziva da je ona izvorna. Da ona ima temelje. I u Kur'anu, i sunnetu, i tako dalje. I svaka se poziva, jel, vraća, trude se, znači. Nađite knjige od sufizma, sufija, kod našta imaju, vraćaju se na Kur'an i sunnet. Kaže, izvor ovog tumačenja vjere, Kur'an i sunnet, prvi. Normalno, pazite, da vas ne bilo zabavno, jer ću pa vidjeti stvarno, jel. Da ne bilo zabavno, znači, njihovo vraćanje, inače kod sekti, vraćanje na Kur'an i sunnet je vraćanje na opće dokaze, opće prirode. Ako je kod sufija zikr, znači, spominju ajete i hadise u kojima ima opće vrijednost zikra. I to su njihovi dokaze. Konkretno ono što oni radi, to naravno neće naći nigdje, često nije u izmišljenom hadisu, a kamoli u slabim. Znači, pojavio se u umetu velik poremećaj. Znači, raznorazne sekte su zavladile. Iskrivljeno tumačenje. Dovoljno je to da je ešarijsko-materidijska akida zavladala umetu. Skroz prevladala. A vidi iskrivljenja. Tačno se zna kad su istorijski zavladali, nad kojim mjestima, kad na istoku, kad na zapadu, Endulusu, od kojih učenjaka, kada je počelo zvanično prije toga, znači, borba bilo protiv njihovog tumačenja i zna se, znači, to je istorijski potvrđeno. To se ne može izmišljati. Jedino što ima argument da kažu, jel, to je naša istorija. Da je moguće, da smo osmani bili od 600. godine pa nadalje, da do sada su bili svi na dalaletu. I to je kao, njima je argument šta? Istorija ima argument. Najjaših dokazima je istorija, da je u istoriji se desilo to iskrivljenje. A što se ne slaže s ono na čemu su bili ashabi i ostali, tabini, i selef umeta koji ispisali knjige o akideskih temama, to je sad druga priča, jel? To je stvar, kaže, tumačenje. Ono što nas ovdje interesuje, a to je da ovaj umet napreduje i nahajruje, kao što to, jel, Ibn Temije na jednom mjestu lijepo kaže, kaže, men te debara ahvala lalem, ko razmišlja o stanju svijeta, ljudi. Kaže, vođe de kulla salahim fil ard, znači da je svaka preporod, ispravnost i valjanost na zemlji bila u čemu? Kaže, sebe buhu tevhidu lahi wa ibadetuhu wa ta'atu rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Znači da je ono sve što je bilo valjano i vrijedno, i kvalitetno i dobro, u čemu je bio hajr ovom umetu i umetima prije nas kojima je došla objava, u čemu? Allahov tevhid. Izdvajanja Allah Žešanu i ibadetu, šta je još poslušnost i pokornost i slijeđenje poslanika koji je poslan. A kaže obrnuto tome, u kullu šerrin va fitne va belain, va kahtin, va tesliti aduvin, va gajri dali, a kaže svako zlo, svaka fitna, svaki belaj, svaka suša, svako nadadavanje neprijatelja nad muslimanima, nad vjernicima, šta je bio razlog? Sebebu muhalefetu rasul. Razlog je bio
neposlušnost, oprečnost poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ono na čemu je on bio. Pa kaže ovo, davetu ila gajrila, i činjenje dave, pozivanje u ono što je mimo Allaha, činjenje širka, skretanje od Allahovog puta i tako dalje i tako dalje. I zaista je ovo istina. Jel? I ovo je naša istorija. Nažalost. Ono što nas ovdje interesuje, kada govorimo, jel, gdje su heroji? Gdje su heroji ovog umeta u ovoj priči? Heroji ovog umeta u ovoj priči dolazi nakon ovih problema. Kada se umetu pojavio džehl. Kada su mnogi ljudi zastranili među muslimanima. Znači, kada je došao taj nerijed, kada je narušen ovaj šart tevhida, ispravnog razumijevanja islama, zamisli, znači, da dođe Kur'an sa svim svojim naučavanjem akidetskim, da poziva u la ilaha illallah, odnosno čisti tevhid, a da isti oni koji se pozivaju na taj islam, da narušavaju taj šart prvi. Da rade stvari koje su čisti džahilijet. Samo zamotan, obojen, protumačen na drugačiji način. I tako se to tumačilo stoljećima kod muslimana. Da su kipovi i širk završili sa onim kipovima koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem srušio u Kabi. A ovo što muslimani radi oko kaburova, traženje, posredovanje prema Allahu džellešanu preko časti poslanika sa sredem, njegovom džahu, njegovoj veličini, njegovom stepenu. To kao što ti ne vezi, kao šta je s njima, nisu normalni. To je potrebno. To. I čak su našli neke hadise, neke slabe, neke izmišljene, a neke tumače na način kako to njima štima. Do te mjere je da sad danas muslimane treba obježivati, da ono što je došlo tako jasno pojašnjeno u Kur'anu, traženje šefata od poslanika sa nasanem, da je to sporno. Je li to izvod islama? Ne izvod islama? Je li kufr? Može se klanati za takve ljude? Znači, u to stanje su došli muslimani. Ne samo danas, nego od prije. Zbog tog zastranjenja, pogrešnog tumačenja, pogrešnog, zato što su, znači, da se pomiješalo se, pomiješao se Habil sa Nabilom. Da su muslimani tonuli iz slabosti u slabost. Da su išli iz džehla u džehl. Na kraju su doživjeli šta? I pad hilafeta. A jakog li hilafeta, prije nego što je pao hilafet, oni koji su ga vodili, kada su vodili određene bitke. I prije tih bitaka, vojskovođa osmanlijske vojske pošalje cedulju i na toj cedulji napiše: o Allahov poslaniće, pomodi nas u ovoj bitci. I u tom kontekstu. I oni donesu cedulju i donesu i stavio, ubaci ga kod kabura poslanika. Šta to znači? Traži pomoć od poslanika sa lancama. Gdje oni žive, jel? I naravno, laži izmišljotina to da su oni koji su nazvali vehabije, da su oni stvari ti koji su pozivali nešto novo, došli sa nekom novotarijom, opašom, tako dalje. Ne. Unutar Osmanlija postojali su jedni koji se zvali Kadi Zadelije. Pozivali su na isto ovo na čemu smo mi danas. Oko 200 godina su oni tamo vodili borbe u samom Istanbulu, odnosno u Turskoj, čak je bilo u Bosni, u Sarajevi ovdje, i ako čitate od Mustafa Mula Bašeski njegove memoare, kako ih nazvu, Roniko historiju i tako dalje, naći ćete te sporove ovdje u vašem Sarajevu, kako je bio neki efendija, sve zivo da su ovi, da ove turbeta, da su novotarija, da treba istrušiti. Znači, prije uopšte ne živi Muhammed Abdul Vahab, nije rođen uopšte. Pozivao, negirao sufijske tarikate, nazivao da su to novotarije, pozivao na sunnet i tako dalje. Ne samo to, nego jedan od najvećih učenjaka, nego se danas vraćaju ovdje u Bosni, u Fiku, a u Akidi se neće vraćati, a to je Birgivi. On je onaj koji je napisao knjigu koja se zove Tarikatu Muhammedije. Što je Tarikatu Muhammedije? Pa zato što je bilo Tarikatu ovo, Tarikatovi sufijski. A onda on njima napisao akidesku knjigu Tarika, Muhammedovo Tarikat, kao bilo. A u stvari, kad pročitaš sve ono što su pisali, Ibn Taymije, Ibn Qayyim, akidu, u detalje, on je zapisao to u svojoj knjigi. Naravno da je se ono gledao na njih, da uzima, puno je bio pod utjecajem Ibn Taymije. Akidu, ono što mi govorimo sad, kaže, vi se vraćali na Ibn Taymije, pa dobro,
vraćao se i Bilhivi, i on se vraćao na Bintemiju. I napisao šta je akida, šta je tarikat Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. U akidi, sve u detalje. Međutim, jel, šta je ovdje problem? Ko je heroj u ovom umetu danas i od onog vremena kad smo došli u ovako loše stanje? Ima hadis koji bilježi Taberani u svom uvađenom kebiru, u kojem je došlo, također prenosi ga Hatib u Fekih Mutefekih knjizi, također bi Abdulberu u svom džamiju. U tom hadisu je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, inna li kulli shay'in iqbala wa idbara. Sve što postoji ima, kaže, svoj uspon, ima svoj propast, svoj pad. Kaže, wa min iqbali hada din, a od, kaže, uspona ove vjere, kaže, ma kuntu alejhi min al-ama wa jahala wa ma ba'athani bihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže, od uspona ove vjere, kaže, ono što smo mi bili na džehlu, na sljepilu, i kaže, pa me poslao Allah Dželešanu, kaže poslanik sada, pa me poslao Allah Dželešanu s onim čime ga poslao, kaže, i nastao taj hajr, pa je nastao uspon ove vjere. Znači, ona je bila u svakom smislu uspon. Kaže, wa min iqbali hada din, kaže, en tetefekaha kabile, od uspona ove vjere, da se neko pleme, odnosno neki narod, da razumije vjeru, uzme fiqh vjeru, da razumije vjeru ispravno. I kaže, bi esriha, znači čitav narod, komplet, u jednom mjestu, u jednoj zemlji, u jednoj državu, nije bitno. I kaže, hata la juđet fiha ila fasik, tako da nema u tom mjestu osim grešnik. Jedan kaže, au fasikan, ili kaže, jedan fasik ili dva fasika. Znači, većina ljudi bude na hajru, na praktikovanju, ispravno razumijevanje, praktikovanju vjeri. Kaže, a ova dvojica, ova, fasik jedan ili drugi, kaže, hum makhurani delilan. A oni budu, kaže, poniženi, budu donji. Što je, oni se skrivaju. Oni bježe kad treba klanjati, kad treba držati se, oni obilježa islama, oni se skloni. Kao što ima nekim zemljama. Kao što u Saudijskoj Arabiji. Tam ko ne klanja, on povije glavu, skloni se od ljudi. Stid ga, ne kaže, halo, šta je? Jesi? Zaista to tako? Većina ljudi masovno klanje. Oni koji ne klanje, sklonjaju se. Stide se. Što ne klanje, to je sad druga priča. Vrlo mal broj. Ponosan onaj koji klanja, ide javno, jasno, mešćin, bez ikakvih problema. Alhamdulillah. Tako je stanje u toj državi. Puni su mešćine. Klanjaju svi oni rijede od Bengalije, od Bengalaca, Pakistanaca, do Saudijaca, do ovih doni. Alhamdulillah, hajr veliki. I ljudi vole otići u tu zemlju zbog namaza. Odeš u ministarstvo unutrašnjih poslova, u pol zgrade je tamo napravljen veliki mešhid, ezan se uči, prekida se sve. Klanja se. Allahu akbar. To je krupna stvar. Bilo koju instituciju odeš. Namaz je neupitna stvar. Prekida se sve, zna se kada je namaz. Nema čas. Namaz ima čas. Alhamdulillah, to je jedna ljepota da živi takvu stvar. Ima to negdje. Normalno, ima drugi stvari koje su negativne, ali ta stvar je nešto što čovjek osvoji tam. Nema na ulicama goli žena. Najviše što možeš vidjeti otkrivenog lica. Najviše. Pokriveno ono, otkrivenog lica. Ili eventualno sad, ako dođe neka, jel, nemuslimanka izvana, a i ona nosi onaj crni džilba, crni baš, a gore glava otkrivena. Tako je, kao sistem države, mora tako. Doli onaj crni, onaj džilba, a gore kao bez marame nos. I znaš odmah koja šta je. Vjerujte, te stvari, to ono što čovjeka napuni. Znači, nema, pazite, na ulicama, znači, nema otkrivenih žena, nema, ja, čuješ muzike, budalesa, neke od tamo. Znači, i namaz je, znači, toliko jasan, toliko snagu daje. E, zani kad zauči u onom rijadu, to ja ne znam onaj, šta džini onda radi, kako mogu izdržati. Koji oni bježanciju imaju da. Zaista, to više ne znaš odakle uči. I haj što imaju puno džamija, nego imaju puno musalla, ono što nama fali. Musalla, oni privremeni, oni mešćida. Ja uglavnom sam klanio tam privremeni mešćida. Znaš, daleko je sad da stavno vidiš u mešćidovi. A puno je stavno, znači puno je krcat je džamijama, sa munarama što mi zovemo. A ovi privremeni musalla, isto, koliko ih hoćete, oni napravili nekakve barake nešto. I tu ljudi klanjaju, on bitno da klanja vađa, da klanja farz namaz. Hoće li biti u barake ili mešćidu, to je sve druga stvar, jel? To je kod njih sasvim normalna stvar.
U nas je luda, tako se kirancija, šta će nam džamija, fabrika ne imam, jel? Sve ima veze s fabrikama, mi hoćemo da klanjamo, da ima džamija, da klanjamo farz namaze, i tako dalje. Da ne odijemo s teme. U nastavku hadisa kaže, ako ova dvojica fasika, kaže oni, ako kaže počnu nešto da pričaju protiv islama, kontra nešto, kaže budu ponižen, kaže alo, smiri. Kaže, ako nešto pokuša da napravi neki nered, kaže odmah se dovedu jel, u suru. A kaže, wa inna min idbari hada din, a od pada ove vjere, od pada ove vjere šta? Kaže da, da dođe narod neki, muslimanski, i da se desi u njemu, da većina naroda, skoro svi budu na džahlu. Ne poznaju vjeru, ne poznaju propise vjere, osnove vjere. Kaže, osim da se nađe među njima, kaže, fekihe u fekiha, da se nađe jedan, dvojica da imaju, da, eto, da razumiju, da znaju vjeru. I kaže, ako ta, i ta dvojica su, kaže, makuhuran i velilan, oni su poniženi, oni su donji. Koji znaju vjeru i držaju se vjeru i praktikuju vjeru. Kaže, ako šta pričaju, narede dobro i odvraćaju od zla, budu poniženi. Upozorava se na njih. Miješaju se u privatan život drugih ljudi. Kaže, šta god da urade, da pozovu ljude, da upozore, budu poniženi, budu, znači, javno budu, znači, stavljeni na rub srama. I kaže, u tom svom stanju ne mogu naći ni pomoćnika, ne kaže, niti oni koji mi pružili utočište. Mohamed Siddiq Hasan, učenjak iz Indije, jedan veliki učenjak koji je u svom vremenu kada je živio, na početku, odnosno umro je na početku 14. stoljeća, po Hidži, učinio veliki hajr u svom kraju Indije, pozivajući na Kur'an, sunet, na pričišćavanje ove vjere i tako dalje. On nakon ovog hadisa daje jedan zanimljiv komentar. Kaže, ovo što je došlo u hadisu, ovo se kaže već desilo. Kaže, istinu je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže ovako, kaže, tuftu min aqsal maghrib. Putovao sam. Kaže, od najudaljenijeg Magriba. Znači, od zapada. Najudaljenijeg dijela zapada. Muslimanski zemalja, naravno. Kaže, o min aqsal Sudan. Bio sam na dnu Sudana. Gdje su muslimani, jel? Kaže, čak i kad sam bio sam kod dva harema, u Mekiju i Medini, kaže, nisam sreo nikog, kaže, da pita, kada dođe neka nazile, nazile znači neka savremena mesela, nešto dođe, neko pitanje, šerijatsko nešto. Nisam nikog našao da pita o tome i da kaže šta je došlo u Allahovoj knjizi i sunetu poslanika sam se lep o tome. Niko nema to. Kaže, osim, pazite, znači, obišao je, sad smo vidjeli koliko mjesta obišao, a on je u Indiji. Osim, kaže, tri čovjeka sam na čitavom tom putanju sreo da su to pitali. A oni učenjak, znači, njeg su pitali, razgovarali su o islamu, o šerijatu, pitali. Nisam našao da neko kada nešto pita, znači, šta je dokaz, imao u Kur'anu sunetu to i tako, ne. Nego o čemu govori? Mezheb. Kod nas je ovako, kod vas je tako. Ovo je Bosna, ono je Arabija, Mauritanija, Magreb. Oni svoj islam, mi svoj. Kod nas je ovako. I to je. Kaže dalje. Kaže, sve jedan od ove trojice, kaže, bili su omrznuti u svom kraju. Prezreni. Znači, nije našao na jednom mjestu sve trojice zajedno, nego na našim mjestima. Kaže, mutefekihe, oni koji se smatra da su učeni tim krajima, posticali su ljude, na mržnju o njima. Što, kakav, gdje će pitati jel Kur'an sunet, kada je to sve riješeno, mezhebima, knjigama, jel? Gdje će pitati Kur'an sunet, jel? Kaže, govorili su loše o njima.
I kaže, a većina ljudi u tim mjestima su, znači, bili ljudi koji su živjeli islam kao običajci, običajni na islam. Tako, zatekli su tako od svojih što im je došlo, oni tako živije vjeru i to je ono. Ko dođe, poziva se na Kur'an, na sunnet, e, on je čudan, jel? Ko je ovaj, jel? Kako on može reći Kur'an, sunnet, jel, a to već pojašnjeno i u mezheme, a naša ulema to rekla i ne dira se tam, to je kraj, jel? To je već riješeno. Apsolvirano. I kaže, na kraju kaže, a razlog, kaže, suštinski razlog neprijateljstva tih ljudi, obični, prema tim, njima trojici, kaže, našao sam, neprijateljstvo i zavis prema njima, je samo to što se vraćali na Kur'an i sunnet. Allahu ekber. Zašto je čudno da ovog čovjek, znači čovjek je u Indiji živio. Živio je prije nas koliko? Koja sad, 1400? Koja, 35, je li tako? Znači prije više od 100, oko 150 godina. I tako opisuje da je on obišao islamski svijet. A zašto je bio veliki učenjak. Čovjek koji se vraćao na Kur'an, na sunnet u svojim meselama i tako dalje. Jedno čudo je bio. Za naše doba i vrijeme u kojem živimo. I to je ono o čemu mi govorimo o herojima. Kako? Tako. Znači da se ovako stanje nastalo u mnogim zemljama. Sahva o kojoj smo mi, njeno sjeme i njen plod, sjeme jer računamo da će izaći, izrast nešto i od nas. Znači smo mi plod, ovo je nešto zadnjih godina. Znači. Ne samo ovdje, nego i u arapskom svijetu. 30, 40, 20 godina. Tu je to negdje. Kako, koja zemlja? I tamo su samo stariji klanjali. I tamo je bilo, jel, ko kod nas i dida. Ova sahva, ovaj hajr na kojoj mi jesmo, to je nešto što nas Allah džalaluhu počastio. To je veliki bišaret, velika radostna vijest, neki hajr se veliki događa ovom umetu. S koje strane? Kaže, imam Sufjan Seuri. Vi znate kada je živio Sufjan Seuri? Tabin. Emirul mu'minin fil hadis. Najveća titula hadisu. Najučeniji u hadisu poput Buharije. Šta on kaže? Kaže, idha belega kan ređulin bil mešrik, sahibu sunne, wa ahir bil magrib, feb'ati lehima selam, ved'u lehuma, ma eqalla ahlu sunne val džema. Kaže, kada ti dođe haber, da ima neki čovjek na istoku, ima neki čovjek na zapadu koji nosi sunnet i poziva se na sunnet. Kaže, feb'at ilejhima selam, pošalji im selam, poselami ih i dovi njima. Kaže, ma eqallu ehli sunnet al-đema, kako je malo ehli sunnet al-đema, oni koji pozivaju na sunnet u ovom momentu. Znate što znači sunnet? Znači ono što čovjek zna da je od islama, da je prešeno od poslanika sa sedom vjerodostojnih predajama, to je naša vjera i držimo se toga. To je sunnet. On govori o svom dobu. Kad vam dođe vijest, u drugom stoljeću, kada je on živio za vrijeme onih halifa, znači od 100. godine po hiđi pa nadalje, onih 50. godina kada je bio aktivan, u drugom hiđetskom stoljeću, kada čujete da ima čovjek koji je na sunnetu, tamo ili vam, pošaljite mu selam, poselamite dobtem. Malo je tih ljudi. To su heroji ovog umeta. Wallahi. To su heroji ovog umeta. Koji su na sunnetu. Koji saznaju kada da je nešto od vjere. Da je došlo u vjerodostojnom hadisu. To se potvrdilo kod njega. Uzeo od pouzdanih ljudi. To njega razgali. Otvori mu dušu. Lijepo. Jedva čeka da primijeni. Pa braćo vino telbino. Nemojte omalovažavati. Wallahi. Ne samo što je u njoj hajr toliki. Nego što je to od sunneta. Sunet je to. To radi poslanik sa selem. Preporučio. A iša radi ono naređivala. A to je samo telbina. Jelo. Neće naškod ako ne jedimo. Ali od suneta, od poslanika i nama je čast i ljepota da to radimo. I sa nijetom da to slijedimo jer od poslanika sa selem imamo nagradu. Allahu ekber. Ko je na ovom stanju, ko ovako razmišlja, ko jedva čeka da čuje nešto od suneta i primjenjuje to i radi po tome, to su heroji ovog umeta. To su heroji ovog umeta i nadate se za njih velikom hajru. Samo u strajnosti, braćo. U strajnosti snage u ovom.
to je ono što nam treba vraćati. A u stranost dolazi sa ovakvim skupojima. Nemoj misli da kad ostaviš ovo, da ćeš naći, hajde, da idaš, pa ja se zabavim svojim porodicom, pa ja ću ovdje, ne brate, ne idi od džemata, ne idi od predavanja. Predavanja su nas nahranila i, i izgradila i na njima opstojimo. Ne omalovažavajte nikog od učenih. Kad god vam pričaju i pozivaju na ispravnom. To je onaj naš hrana, to je naš hrana. Mi to radimo dobrovoljno, nema ovdje para. I zato, braćo, da završim s ovim. Znači, heroji su od nas onih, heroji su ovog umeta koji su na sunnetu. Koji razgali samo saznanje nečeg da je sunnet od islama. Pa jedva čekaju da žive po tome. Naravno, mi smo griješnici, griješimo. Ali nastavno se popravimo, da budemo bolji, pa naučimo, pa popravljamo, pa idemo nastavno da to bude što ispravnije, što bolje. To su heroji ovog umeta. I obradujte se od nas oni koji su na tome. I oni su ti heroji. Mi obični smo heroji kada smo na tome, inšallah. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك احب الله والاسلام والقران والجنه احب جحافل الايمان ترفع رايه السنه احب الله والاسلام والقران والجنه احب جحافل الايمان ترفع رايه السنه